Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Kada dođe čas, sjede Isus za stol i apostoli s njime. I reče im: Svom sam dušom čezno u pasu blagovati s vama prije svoje muke, jer kaže vam, neću je više blagovati dok se ona ne završi u kraljevstvu Božjem. I uze čašu, zahvali i reče: Uzmite i razdijelite među sobom, jer kaže vam, neću više piti od roda trsova dok kraljevstvo Božje ne dođe. I uze kruh, zahvali, razlomi i dade im govoreći: Ovo je tijelo moje koje se za vas predaje, ovo činite meni na spomen. Tako i čašu, pošto večeraše, govoreći: Ova čaša novi je savez u mojoj krvi koja se za vas prolijeva. Evo ruka mog izdajice sa mnom je na stolu. Sin čovječi, istina ide kako je određeno, ali jao čovjeku onomu koji ga predaje. I oni se počeše ispitivati, tko bi od njih mogao takvo što učiniti. U to nasta među njima prepirka, tko bi od njih bio najveći. A on im reče: Kraljevi gospoduju svojim narodima i vlastodržci nazivaju sebe dobrotvorima. Vi nemojte tako. Naprotiv, najveći među vama neka bude kao najmlađi i predstojnik kao poslužitelj. Da tko je veći, koji je za stolom ili koji poslužuje, zar ne onaj koji je za stolom? A ja sam posred vas kao onaj koji poslužuje. Da, vi ste sa mnom ustrajali u mojim kušnjama. Ja vam stoga u bašnju predajem kraljevstvo što ga je meni predao moj otac. Otac, da jedete i pijete za mojim stolom u kraljevstvu mojemu. I sjedite na prijestoljima sudeći 12 plemena Izraelovih. Šimune, Šimune, evo Sodona zaiska da vas pronašeta kao pšenicu. Ali ja sam molio za tebe da ne malakšete tvoja vjera, pa kad sebi dođeš, učvrsti svoju braću. Petar mu reče: Gospodine, s tobom sam spreman i u tamnicu i u smrt. A Isus će njemu: Kažem ti, Petre, neće se danas oglasiti pijetao, dok 3 put ne zatajiš da me poznaješ. I reče: Je li vam što nedostajalo kad sam vas poslao bez kese i bez torbe i bez sandala? Oni odgovore: na to voće im. No sada tko ima kesu, neka je uzme, isto tako i torbu. Ako je nema, neka proda svoju haljinu i neka kupi sebi mač, jer kaže vam, ono što je napisano treba se ispuniti na meni. Među zlikovce bi ubrojen, u istinu ispunja se sve što se odnosi na mene. Oni mu rekoše: